Na 23. redovnoj sjednici Skupštine opštine Modriča usvojena je između ostalog odluka o nabavci zemljišta i objekata za vatrogasni dom u Modriči i informacija o stipendiranju studenata. Najviše pažnje odbornika 23. redovne sjednice Skupštine opštine Modriča izazvala je odluka o nabavci zemljišta i objekata za vatrogasni dom. Opšte je poznato da nemamo zemljišta u vlasništvu opštine koje bi zadovoljilo potrebe u ovom trenutku. Naime, mi smo jedna od opština čije su površine minimalne. I zbog toga smo mi u situaciji da bi rješavali neke tekuće probleme koji su zaista ozbiljni, da kupujemo zemljište i mi ćemo i u budućnosti radi kompletiranja industrijske zone koja se planira mora da tražimo rješenja da otkupimo zemljište. Sad, to je tako kako jest, svidjelo se to nekom ili ne svidjelo, ali to je za nas jedan izlaz. U konkretnom slučaju radi se o potrebi okončanja postupka koji je ranije započet u vezi sa prometovanjem zemljišta za potrebe vatrogasnog društva i dijela proizvodnih kapaciteta na tom lokalitetu. Sve ide na konkurs, provešte se procedura, ko se kvalifikuje da odgovarajuću ponudu, ponuda bude najpovoljnija, najkvalitetnija, iće se u dalju proceduru, taj ugovor koji će se sklapati, sve ostalo podliježe mišljenju javnog pravobranioca, provešće se zakonska procedura. Sljedeća sjednica Skupštine opštine Modriča najavljena je za kraj maja. Kraj maja, to je po nekom našem godišnjem rasporedu, odnosno polugodišnjem, time bi uspjeli da okončamo razmatranje pitanja koja su po programu rada iz prvog polugodišta i imamo junsku sjednicu sa nešto kraćim očigledno dnevnim redom vezano za pripreme za obilježavanje Vidovdana, dana opštine, vezano za dodjelu priznanja i slično. Na sjednici Skupštine razmatrana je i jednoglasno usvojena informacija o stipendiranju studenata opštine Modriča za akademsku 2022-2023. Godinu. Osnovna stipendija uvećena je sa 100 na 150 konvertibilnih maraka, 43 studenta prima stipendiju od 195 maraka, a 103 od 150 maraka, što na mjesečnom nivou iznosi 23.785 konvertibilnih maraka, kako je planirano budžetom.